U okviru realizacije programa uređenje i asfaltiranje ulica na teritoriji opštine Velika Plana, Fond za građevinsko zemljište i puteve i dalje intenzivno izvodi radove na terenu. Mi smo naravno i u sklopu prolećnih aktivnosti također uspjeli da skoro 3 km ulica na teritoriji opštine Velika Plana već sagradimo, da već asfaltiramo. Naravno, u ovom nizu uspjeli smo da uradimo ulicu Knez Mihajlov u Velikoj Plani, zatim Aleksandra Marinković u Rakincu, Isidore Sekulić i Vite Cvetković u Velikoj Plani, Đure Jakšić u Velikoj Plani i uspjeli smo također oko 600 metara ulice 10. oktobar, ili deo ulice 10. oktobar u Velikoj Plani da presvučemo, koja je od vitalnog značaja za ovaj deo naše grada i naravno od vitalnog značaja za jedan veliki broj đaka koji odlazi do škole Nadležda Petrović u Velikoj Plani, a isto tako. Pripremili smo i u toku je priprema ulice Arsijski put u dužine od 400 metara, gde upravo se završavaju radovi na postavljanju ivičnjaka, a što znači da ćemo u narednom periodu i tu ulicu presvući, jer se zapravo stiču uslovi za tu aktivnost. Naravno da ćemo ovih dana otpočeti i aktivnosti koje se odnose na izgradnji unutrašnjih ulica u našoj industrijskoj zoni Sever u Velikoj Plani. Znamo da tamo već imamo strane ulagača, da su isti stavili u funkciju ove svoje privredne objekte i naravno našim programom i planom je predviđeno i asfaltiranje tih saobraćajnica kako bismo omogućili jedan nesmetan pristup u svim vremenskim prilikama. To su dakle aktivnosti koje se očekuju u narednim danima, naravno da se priprema i ulica, deo ulice naravno fronta vozovima. Također za preslačenje, mi ćemo već u tokom sutrašnjeg dana krenuti sa radovima i u toj ulici i naravno da je to skup od preko 3,5 km ulica za prolećni deo aktivnosti na uređenju i na izgradnji ulica na teritoriji opštine Velika Plana. Naravno da posle toga ćemo nastaviti sa našim daljim aktivnostima. Inače, u sklopu izgradnje ulica i puteva na teritoriji opštine Velika Plana upravo uređujemo trotoar u dužini od nekih blizu 2 km, počev od vatrogasnog doma u Velikoj Plani do Bukovičke ćuprije. Naravno, uređenje trotoara i u samom centru grada. Mi smo već otpočeli sa našim programom koji je sačinjen u prethodnim godinama i naravno sa tim programom uređenja ćemo nastaviti i ovih dana kako bismo mogli da naš grad ulepšamo za ove dane i dane opštine, a naravno da uradimo sve ono kako je projektom bilo i definisano.